Vitrine pune pehara i medalja potvrda su fudbalskog talenta Nemanje Jovića, koji je brojne nagrade trenera, saigrača i navijača zaslužio igrama u 7 godina koliko trenira ovaj sport. Počeo sam od 5. godine, tu me blizu teren, gledao sam druge kako sam igrao, tako sam voleo da igram i ja. Rad, posebna vrsta ljubavi, veliki talenat, preduslovi su uspjeha u sportu. Izgledi za uspjeh su veći ako imate i genetsku predispoziciju. Kao Nemanja, čiji je otac Milisav također igrao fudbal. Pa kako je provodio maltene uz loptu, propozdao prvi korac i onda tu počeo škola fudbala u lokalnom klubu. Trener je bio Brano Radić, s njim je počeo da radi, krenuo je po turnirima. Znači po Srbiji najviše, znači na 10-15 turnira je bio igrač turnira. Nemanja je fudbalski talenat potvrdio i na turnirima u Španiji, Rumuniji i Češkoj. Sa svih tih takmičenja vraćao se sa titulom najboljeg igrača i strijelca. Za reprezentaciju Republike Srpske osvojio sam najbolji strijelac. U Zrenjanu smo imali turnir, mnogo jak bio. Osvojio sam tu i najbolji igrač sam bio. Rumuni sam bio isto najbolji igrač. Nemanja, nažalost, nema uslove koji bi njegov talenat i potencijal podigli na viši nivo. To se prije svega odnosi na odgovarajući teren na kojem bi bilo moguće trenirati cijele godine. Trener Novaković ulaže mnogo truda da prevaziđe ovaj i slične probleme i fudbalski usavrši svog đaka. Nemanja je dječak koji je 2002. godište, oskače znači puno od ostale djece, kako u tehničkom pogledu, što smo imali priliku da vidimo, tako, znači, i u mnogim drugim stvarima. Ubeđen sam da će uspjeti. Bila bi šteta da ovakav talent propadne. Nemanjina želja je da jednog dana zaigra za Partizan i reprezentaciju Srbije, ali je svjestan da mu do ostvarenja snova predstoji mnogo rada i svakodnevnog učenja fudbalskih lekcija na treninzima. Veliki sam navijač Partizana, volio bih da zaigram za Partizan. Pred zvorničkim fudbalskim biserom je dug put do ulaska u svijet profesionalnog sporta, a porodica, trener i fudbalska javnost se nadaju da će Nemanja uspjeti jednog dana biti najbolji sportski ambasador Zvornika i Republike Srpske.